SOSkanal.net. Dobrodošli u naš i vaš sportski svet. Aktuelnosti, video izveštaji, kultne emisije. SOSkanal.net. Vaš ulaz u sportski svet. Kažu, sve počinje od fudbala, pa hajde da počnemo i mi. Nakon 5 sati putovanja od Beograda do Prištine preko severnog i južnog dela Kosovske Mitrovice, ekipa SOS kanala posetila je stadion fudbalskog kluba Priština. U pozadini možete da vidite i zapadnu i ujedno najveću tribinu ovog objekta, na kojem su se nekada igrale fudbalske utakmice nekadašnje lige Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. Fudbalski klub Priština, koji se izvesno vreme takmičio i u šampionatu SRJ, osnovan je daleke 1922. godine u istoimenom gradu na Kosovu i Metohiji. U periodu od 1983. do 1988. godine klub je nastupao u najelitnijem fudbalskom takmičenju tadašnje Jugoslavije i ujedno u tom vremenskom razdoblju ostvario najbolje rezultate u svojoj istoriji. Jednu od najnezaboravnijih utakmica Priština je odigrala sa Crvenom zvezdom u sezoni 1984-1985. Na kraju nije bilo pobednika, a u meču pred više od 30.000 gledalaca pogodke su postigli Zoran Batrović u 50. minutu za Prištinu, odnosno Milko Đurovski za Crvenu zvezdu u samom finišu utakmice.
Početkom drugog poluvremena Priština je diktirala isti tempo kao i u prvom. Crvenoj zvezdi nije preostalo drugo nego da krene u napad. To se je isplatilo jer je Milko Đurovski na svoj način udarcem sa 20 metara postigao gol koji mnogi prisutni nisu ni vidjeli. Pogledajte ponovo i taj pogodak. Domaći zaslužuju čestitke za veliku bespoštednu i fair igru u kojoj je sudija Bezjak dodelio 4 žuta kartona. Zbog 2 žuta kartona u toku igre, Milko Đurovski je minut pre kraja igre isključen. Sve u svemu bila je to velika fudbalska predstava koja je zadovoljila i najveće probirače fudbala. Za beogradski tim koji je tada na kraju šampionata zauzeo 4. poziciju nastupali su Marko Elsner, Sulejman Halilović, Boško Đurovski, Mitar Mrkela, Đorđe Milovanović, Milan Janković, Milko Đurovski, Dragan Miletović, Miroslav Šugar, Miodrag Krivokapić, Zlatko Krđević, Živan Ljukovčan, Milan Jovin, Jovica Nikolić, Miloš Šestić, Rajko Janjanin, Tomislav Ivković, Zlatko Krmpotić, Zoran Dimitrijević, Zoran Banković, Nedeljko Milosavljević, Nebojša Bandović, Radoslav Žugić, Konstantin Đurić, Ranko Đorđić, Ljubiša Stojanović i Vladan Stošić. Sa druge strane, za ekipu Prištine igrali su jedan od najboljih fudbalera te sezone, Zoran Batrović, Radojko Stevanović, Zoran Martinović, Goran Pupovac, Kosta Lalić i ostali albanski fudbaleri. Danas, kada je možda i bizarno govoriti o sportskom, kulturnom, odnosno umetničkom životu na Kosovu i Metohiji, ne samo u Prištini, već i na velikom delu teritorije južne srpske pokrajine, nema gotovo ni jednog Srbina koji bi svojim entuzijazmom i zdravom ambicijom ostvario najviše ciljeve. Fudbalski stadioni, sportske dvorane i klubovi, kulturni centri, obrazovne i druge administrativne ustanove nasilno su predate na korišćenje šiptarskim biznismenima i ratnim profiterima. Između dvorane Boro i Ramiz, koja sada nose ime po teroristi Ademu Jašariju i glavnog štaba UNMIK-a na Kosovu i Metohiji, nalazi se nazovi spomenik koji simbolično predstavlja otimanje 12,3% teritorije države Srbije. Nalazimo se u dvorani sportova u centru Prištine koji se nalazi nekih stotinak metara nedaleko od fudbalskog stadiona. U toku je trening ili priprema za meč između Vertike i Fuš Kosova. Još 8 minuta izgleda do početka ovog meča. Ako grešim u krajnjoj liniji, to nije ni toliko važno. Ono što je najbitnije da vam prenosimo deo atmosfere iz ove dvorane.
dana krenuli smo ka Pećkom okrugu koji se nalazi u jugozapadnom delu Srbije. Obuhvata opštine Istok, Peć, Klinu, Dečane i Đakovicu. Sedište okruga je grad Peć, koga su najverovatnije osnovali Iliri. Utvrđen je na reci Bistrici koja se uliva u Beli Drim istočno od Prokletija. Za vreme Rimskog carstva grad Peć se nazivao Pestium, a istoimeno naselje pominje se još 1302. godine kao sedište Srpske patrijaršije. Prema nekim procenama, 2005. godine grad je imao nešto više od 93.000 stanovnika. Nalazimo se na centralnom stadionu u Peći i na ovom terenu nekada su trenirali fudbaleri tima koji se zvao Budućnost. Kao što možete da vidite u pozadini, sada na ovom igralištu treniraju fudbaleri kluba koji se zove Besa.
Fudbalski klub Budućnost iz Peći osnovan je 1926. godine i nikada nije bio član nekadašnje prve lige SFRJ. Njegovi članovi bili su pretežno predstavnici radničke omladine Peći i okoline. Prvih nekoliko godina klub je nosio naziv FK Radnički, međutim predratni policijski režim zabranio je da klub nosi ovo ime, sputavajući ujedno njegovu aktivnost i delatnost. Najveći uspesi kluba postignuti su 1962. godine ulaskom u drugu ligu Istok, posle kvalifikacija sa fudbalskim klubom Titograd, zatim ulazak u drugu ligu 1967. godine. Klub je nekada brojao 35 članova Saveza komunista Jugoslavije, a ostali članovi bili su pripadnici socijalističke omladine Jugoslavije. Jedan od boljih rezultata u državnom kupu FK Budućnost zabeležio je u sezoni 1969-1970, kada je tim stigao do osmine finala gde je eliminisan od kasnijeg finaliste tog takmičenja Ljubljanske Olimpije. Podsjećanja radi, u tadašnjem velikom finalu slovenački predstavnik poražen je od Crvene zvezde pred 30.000 gledalaca minimalnim rezultatom, a jedini strelac na utakmici bio je Dragan Džajić u 118. minutu meča. Kroz fudbalski klub Budućnost iz Peći do sada je prošlo više od 1000 igrača, a najbolji fudbaler i strelac bio je Dobrivoje Babarogić. Pored Babarogića u Peći su uspešne fudbalske karijere ostvarili mnogi srpski sportisti poput Strikovića, Rajičevića, Popovića, Dabetića, Žarića, Šantića, Popovića, Međedovića i mnogih drugih. Nekoliko časova kasnije uputili smo se ka glavnom gradu Srbije, preko Kosova Polja i Prištine, prešavši iz južne Kosovske Mitrovice preko glavnog mosta na Ibru u severni deo, čije je većinsko stanovništvo srpske nacionalnosti.
jedan od posljednjih kadrova na Kosovu i Metohiji napravili smo kod spomenika na Gazimestanu, na kome se reči kosovske zakletve nisu videle od tenkova, bodljikavih žica i ostale ratne opreme slovačkih mirovnih snaga. SOSkanal.net. Dobrodošli u naš i vaš sportski svet. Aktuelnosti, video izveštaji, kultne emisije. SOSkanal.net. Vaš ulaz u sportski svet.